Ovakve uniforme, one trebaju da budu ogledalo jedne države. Ovaki ljudi i momci trebaju da budu na čast i ponos jedne države. A ne da ja kad idem dole, da ne mogu da gledam one dole uniforme i da me proganim. A, uraćemo, vraćemo vladavinu prava i vraćemo dostojanstvo svima. To da im bude jasno. Oni su slobodno možete objaviti prošlost Bosne i Hercegovine. Za sve! Pravda! Idemo do kraja! Idemo! Stiže! Pravda! Stiže! Pravda! Stiže! Pravda! Oprosta i zaborava! Nema! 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 Porodici, porodici Memić, porodici Feraged, Perdul, Sofiji, svima nama, graniči se sa modernim fašizmom. I da vam kažem nešto, neće nam Zapad pomoći, ni Evropska unija. Danas je doktor sa mnom i ambasador Velike Britanije Matthew Field. Moramo sami naći snagu pronaći. Ako može jedan vrhunski pravnik koji ima sve obezbeđeno u životu i komfort, konformitet, da rizikuje 6 godina, u slučaju Memić 4 godine, u mom slučaju, život i sve ostalo, red je da i ostali iziđu iz zone svog konformiteta i da pokažu. Meni više ništa ne znači. Rekao, bio ovo, hoću djela. U najskorije vrijeme očekujem ja i moj advokat Ifet Ferage sastanak u tužilaštvu u Bosni i Hercegovini. Sutra u 1 sat. Sutra u 1 sat. Sve, ja ništa ne krijem. Ono što uradila Gordana Tadić, majci Suzan, iznijeću narednih dana. Očekujem hitnu reakciju. Moj život je ugrožen. Davida nisam ni ja, a nismo ni mi mogli zaštiti 6 dana.